Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. Kroz program podrške unapređenja razvoja izrazito nedovoljno razvijenih opština, opštini Priboj je opredeljeno 7 miliona dinara za sufinansiranje projekta nabavka građevinske mašine Grader. Ukupna vrednost projekta je 15 miliona 600 hiljada dinara, a učešće opštine je 8 miliona i 600 hiljada. Kako bi smanjili liste čekanja za upis dece u objektu predškolske ustanove Neven u Starom Priboju, adaptiran postojeći prostor u dve nove učionice za 12 mališana starijeg jaslenog uzrasta. Ovim je delimično rešen problem jer je na listi čekanja na upis još 24 mališana. Odlukom opštinskog veća od 1. aprila cene usluga u Novovaroškom vrtiću skuplje su za 15%. Puna cena celodnevnog boravka za mališane od jedne godine do predškolskog uzrasta iznosit će 4.508 dinara. Proteklog vikenda fudbaleri FAP-a pobedili borac iz Čačka, rukometaši Priboja savladali Vlasotince, košarkaši poraženi od Plane, a odbojkašice od Takova. Pribojski kickbokseri osvojili srebrne medalje, a biciklista Marko Ćirjaković prvi na biciklističkom kupu na Boraču u kategoriji Master. Narednih dana oblačno sa kišom na planinama sa snegom. Kada ti treba snaga i stabilnost da nadmašiš svoje mogućnosti. I kada ti se učini da je nešto jače i veće od tebe. Kada se boriš sa izazovima i kada te pritisnu sa svih strana. Zbaci teret sa sebe. Izvuci maksimum iz svake situacije. Sigurnim, brzim potezima. Izbori pobjedu. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Najprestižnija i najglamuroznija sala za proslave u regionu, svečana sala hotela Terme 36.6 u Priboju. Za mladence gratis predsednički apartman. Rezervacije 069 769 000. Neka vaša životna mašta postane stvarnost. Hotel Terme 36.6. Opština Priboj od Kabineta za unapređenje nedovoljno razvijenih područja dobila je 7 miliona dinara za sufinansiranje nabavke građevinske mašine Grader, koja će se koristiti za održavanje opštinskih kategorisanih puteva i u letnjem i zimskom periodu. Kroz program podrške unapređenja razvoja izrazito nedovoljno razvijenih opština, koji ove godine iznosi 245 miliona dinara, opštini Priboj opredeljeno je 7 miliona dinara za sufinansiranje projekta nabavka građevinske mašine Grader. Ukupna vrednost projekta je 15 miliona 600 hiljada dinara, a učešće opštine je 8 miliona 600 hiljada. Ugovor o dodeli bespovratnih sredstava predsednik opštine Priboj Lazar Rvović potpisao je sa Novicom Tončevom, ministrom bez portfelja u vladi Republike Srbije, zaduženim za unapređenje razvoja nedovoljno razvijenih opština. Mašina će se koristiti za održavanje opštinskih kategorisanih puteva u letnjem i zimskom periodu, a njom će gazdovati javno preduzeće za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj. Podsetimo, krajem prošle godine Priboju je isporučena i profesionalna kombinovana višenamenska građevinska mašina slična bageru, a sredstva od nepunih 11,5 miliona dinara obezbedili su također Kabinet za unapređenje razvoja nedovoljno razvijenih područja i opština Priboj. U opštini veruju da će se sa novom mašinom uz postojeću mehanizaciju pribojska javna preduzeća sve više tehnički i mašinski osposobljavati da samostalno obavljaju određene građevinske i komunalne aktivnosti, što će sa jedne strane ubrzati radove jer se ne moraju čekati drugi izvođači, a sa druge strane pojeftiniće usluga, čime će se napraviti i određene uštede u budžetu. Realizacija projekta, odnosno nabavka građevinske mašine Grader, očekuje se do jeseni, nakon sprovođenja tenderske procedure. Na ovogodišnji javni konkurs koji Kabinet za unapređenje nedovoljno razvijenih područja Srbije sprovodi već treću godinu, prijavili su se sve 44 opštine sa čak 130 projekata,
a sredstva za realizaciju odobrenih projektnih aktivnosti dobilo je 38 nedovoljno razvijenih opština i to za oblasti unapređenja lokalne komunalne infrastrukture i preduzimanja mera u cilju smanjenja siromaštva. Kako bi smanjili liste čekanja na upis dece, u objektu predškolske ustanove Neven u Starom Priboju adaptiran je postojeći prostor u dve nove učionice za 12 mališana starijeg jaslenog uzrasta. Ovim je delimično rešen problem jer je na listi čekanja na upis u ovaj objekat još 24 mališana, dok ukupno na upis u neki od objekata vrtića Neven čeka više od 70 mališana svih uzrasnih grupa. Trajno rešenje je izgradnja novih ili proširenje postojećih prostorija. Ako uopšte ima ikakve prednosti, lista čekanja na upis u neku od grupa predškolske ustanove Neven u Priboju, koja postoji već nekoliko godina, pokazuje da se u Priboju rađaju deca, da su njihovi roditelji svesni da je vrtić nezamenjiv kada je u pitanju socijalizacija, obrazovanje i osamostaljivanje mališana, ali pokazuje i da roditelji u Priboju imaju posla i žele da im deca budu na pouzdanom mestu dok rade. Ipak već duže vreme prepreka za upis svih mališana, čiji su roditelji iskazali tu potrebu i želju, je nedostatak adekvatnog prostora, tako da i u ovom trenutku, kao i prethodnih par godina, na upis čeka oko 70 mališana različitog uzrasta. Ovaj problem najizraženiji je u jaslenom uzrastu, pa je predškolska ustanova Neven pokušala ovih dana da na neki način reši problem proširivanjem, odnosno adaptacijom postojećeg prostora u objektu u Starom Priboju. Iako su tako dobijene dve nove učionice za 12 mališana starijeg jaslenog uzrasta, na listi čekanja na upis u ovaj objekat je još 24 mališana. Otvorili smo jednu grupu jaslenog uzrasta u Starom Priboju, to je starija jaslena grupa. I ono što je bilo negde naše viđenje za početak i rad te grupe, uspeli smo da obezbedimo prostor, preuredili smo taj neki prostor postojeći koji imamo. U planu nam je da pokušamo i da napravimo još možda jedan projekat, vidjet ćemo gde je i kako i na koji način, ali već pregovaramo vezano za to, da još proširimo naše prostorne kapacitete, da bismo zaista te liste čekanja sveli na jedan minimum. Ova grupa trenutno broji 12 dece, a inače već opet na toj listi postojećih imamo 24. Prema rečima direktorice Kojadinović, liste čekanja na upis postoje za sve uzraste i u centralnom objektu u Novom Priboju i u objektu Vodovod. Postojeće grupe su pune i kada je brojnost dece u okviru jedne grupe u pitanju, tu se kao i u svim segmentima rada sa decom moraju strogo poštovati normativi. Verujte, nema grupe i uzrasta gde nemamo dece na čekanju u svim vrtićima, u svim grupama. Pokušali smo da napravimo i ovde nešto od tog prostora, da nekako smanjimo makar taj jasleni uzrast, da tu nemamo mnogo roditelja, ali apsolutno nismo pronašli neki adekvatan prostor, tako da za ovde, za centralni vrtić, za sad nismo ništa što se tiče prostora uradili. Imamo te liste čekanja, gledat ćemo sada, pošto će jedna grupa sići, ova starija jaslena koja prelazi, to su trogodišnjaci u septembru, možda ćemo ih ranije spuštati da bismo mogli, evo, što kraće čekaju roditelji, upišemo možda par dece pre septembra, a glavni upis svakako kreće u septembru, tako da gledat ćemo u tom trenutku, znači početkom sljedeće školske godine u septembru, da smanjimo te liste čekanja jer ćemo dobiti dve mlađe obdanišne grupe, ali svakako će ih opet biti. Trajnije rešenje problema lista čekanja je izgradnja novog ili adaptacija postojećeg prostora, u čemu je ovoj ustanovi neophodna pomoć lokalne samouprave i resornog ministarstva, kako bi obuhvat dece koja imaju potrebu za pohađanjem vrtića u Priboju bio 100% ili makar blizu toga. Svakako smo razgovarali sa našom lokalnom samoupravom, sa predsjednikom, također zainteresovani su da pomognu, da vidimo šta možemo u datom trenutku da uradimo, konkurisat ćemo, imamo spremne projekte da pokušamo preko ministarstva, ima već neka dva, tri rešenja koja bi mogla da nam zaista puno pomognu, tako da ćemo svakako raditi na tom
dodato proširenju, da se naprave bar dve učionice, eto negde možda do septembra, i to će zaista puno da pomogne. U ovom trenutku stanje je takvo, kažem, imali smo i prošle godine liste čekanja, ove godine imamo još veće, ali kažem, svakako to govori da se ipak stvara, radi, da neki kvalitet života se popravlja, da nam porodice ostaju ovde, tako da ćemo svi udruženo raditi na tome da to prevaziđemo. Predškolsku ustanovu Nevenu Priboju trenutno pohađa 632 dece, od kojih je u jaslenim grupama više od 80. Na upisu u neku od grupa trenutno čeka više od 70 mališana, koji će nažalost ostati na listi čekanja dok se ne reši pitanje prostora u koji bi novo oformljene grupe bile smeštene i mogle da rade u adekvatnim uslovima. A odlukom opštinskog veća od 1. aprila cene usluga u Novovaroškom vrtiću skuplje su za 15%. Puna cena celodnevnog boravka za mališane od jedne godine do preškolskog uzrasta iznosit će 4.508 dinara umjesto dosadašnjih 3.920. Prema rečima direktorke preškolske ustanove Paša i Nataša Dane Gudurić, cena na mesečnom računu se umanjuje 50% u slučaju opravdanog nedolaska mališana zbog bolesti uz priloženu medicinsku potvrdu pedijatra, kao i u slučaju korišćenja godišnjeg odmora roditelja ili ako je dete 10 dana u toku godine odsutno zbog iskazane potrebe porodice. Celodnevni boravak u pripremnom preškolskom programu u budući će koštati 2700 dinara po detetu, dok je četvoročasovni program za njegove polaznike besplatan. U ovom vrtiću trenutno nema dece na čekanju. Radnu 2022-2023. godinu smo započeli bez dece na čekanju. Od septembra do danas imamo nekoliko zainteresovanih roditelja. Rešavat ćemo to u aprilu mesecu. Neki zainteresovani će biti pozvani. Tako da mislim da smo jedna od retkih ustanova na Zlatiborskom okrugu i u Srbiji koja nema dece na čekanju. Ovo je inače prva korekcija cenovnika usluga u vrtiću Paša i Nataša nakon 2019. godine. Značajan deo boravka mališana u ovoj ustanovi i dalje subvencioniše lokalna samouprava. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 210 učenika u prvi razred Srednje škole unutrašnjih poslova Jakovne Nadović u Sremskoj Kamenici za školsku 2023-2024. godinu. Ovo je prva generacija polaznika ove škole koja je osnovana krajem januara ove godine. Konkurs za upis prvih polaznika trajaće do 18. aprila. Više informacija o konkursu može se pronaći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i Srednje škole unutrašnjih poslova. Zavod za javno zdravlje Užice saopštio je da od 1. aprila ove godine ne objavljuje dnevna saopštenja o broju novoobolelih od COVID-19 i da se na njihovom sajtu mogu videti mesečni izveštaji za protekli period, a početkom narednog meseca bit će izveštaj za tekući mesec. U Priboju od početka epidemije od korone obolelo 9.950 osoba, od čega je u prva tri meseca ove godine potvrđeno 258 slučajeva infekcije koronavirusom, i to najviše u martu 109, dok je u januaru bilo 78 novoinficiranih, a u februaru 71. Predstavnicu vodećih turističkih agencija iz Kine boravili su proteklog vikenda na Zlatiboru kako bi se upoznali sa turističkom ponudom ove planine. Kako navodi turistička organizacija Zlatibor, direktor turističke organizacije Vladimir Živanović poželao je dobrodošlicu gostima iz najmnogoljudnije zemlje sveta, nakon čega im je kroz šetnju centrum Zlatibora predstavljena turistička ponuda lidera srpskog planinskog turizma. Tom prilikom posetili su Zlatiborsku pijacu, probali lokalne proizvode i upoznali se sa autentičnom proizvodnjom i tradicijom ovog kraja. Potom su na obnovljenom Kraljevom trgu upoznali simbole Zlatibora, izrazivši zadovoljstvo što su se našli na mestu začetka organizovanog turizma na Zlatiboru, pokraj Kraljeve česme podignute pre 130 godina. Posetili su i atraktivne turističke lokalitete, najposećeniji speleološki objekat Stopića pećinu, kao i srce zlatiborske tradicije, muzej Staro selo u Sirogojnu. Tokom svog boravka na Zlatiboru uverili su se i u visok kvalitet turističke ponude hotelskih kapaciteta, navodi turistička organizacija Zlatibor.
Gosti iz Kine, po podacima pre pandemije COVID-19, bili su među najbrojnijim stranim turistima u Srbiji, a rado su boravili i na Zlatnoj planini. Ovom prilikom istakli su da je usled oporavka turističkog tržišta nakon globalne pandemije Zlatibor ponovo na njihovoj kolektivnoj listi putovanja. Posebnu pažnju privukla im je raznovrsna gastronomska ponuda, tradicionalni domaći proizvodi, dok je ljubaznost lokalnog stanovništva i ugostiteljskih radnika učinila da sa Zlatibora ponesu najlepše utiske. Muzej Nikole Tesla u saradnji sa Zavičajnim muzejom Priboj organizuje izložbu Nikola Tesla u svom i našem vremenu. Autora izložbe su Branimir Jovanović, Milica Kessler, Ivana Zorić i Ivana Nedeljković. Vizualni prikazi na izložbenim panelima predstavljaju priču o životu i delu jednog od najvećih svetskih naučnika, dok radni modeli prikazuju neke od Teslinih najvažnijih pronalazaka, kao što su indukcioni motor sa rotorom u obliku diska, Kolumbovo jaje, Teslin transformator i Teslina pumpa. Postavku dopunjuju i makete jednih od najvažnijih Teslinih projekata, kao što su hidrocentrala na Nijagarinim vodopadima, laboratorije u Colorado Springsu i čuveni toranj na Long Islandu. Izložba će biti postavljena u Zavičajnom muzeju Priboj od utorka 11. aprila. Sjajna pobjeda fudbalera FAP-a, važni bodovi za rukometaše, odličan rezultat pribojskih kickboksera na Evropskom kupu i bodovi sa prvog ovogodišnjeg biciklističkog kupa Srbije. Rezultati su koji su obeležili pribojski sportski vikend. Krećemo od fudbala. Odlična utakmica 19. kola Srpske lige Zapad odigrana je u Priboju subotu po kišovitom vremenu, ali uz prisustvo preko 2000 navijača u kojoj je FAP ugostio Čačanski borac. Kako se i očekivalo, derbi je doneo jak ali otvoren meč sa dosta trčanja, sa preokretima i uzbuđenjima i sa 7 postignutih golova i nekoliko neiskorišćenih 100% šansi. FAP-ovci su prvi proslavili gol kada je u 20. minutu Bogićević pogodio sa bele tačke, no samo 3 minuta kasnije Čačani poravnjavaju rezultat. 8 minuta pred kraj prvog dela igre golom Strahinje Pantića borac prelazi u vođstvo od 1:2, da bi isti igrač pola sata pred kraj utakmice povećao prednost gostiju na 1:3. U tom trenutku delovalo je da će ceo plen otići gostujućoj ekipi, međutim trener kamionđija Petaković u igru uvodi Dragana Jovanovića i iskusnog Obiora Oditu i tada kreću prava uzbuđenja na terenu. Prelepim golom Jovanović smanjuje na 2:3 u 67. minutu, da bi nepažnju gostiju pred sopstvenim golom iskoristio iskusni Odita samo 2 minuta kasnije i poravnao rezultat na 3:3. Od gotovo dobijenog meča Čačani posle 2 primljena gola u gotovo 2 minuta gube fokus, dok kamionđe dobijaju na samopouzdanju i silovito nadiru na gol protivnika, što je rezultiralo pogotkom u 75. minutu kada se Odita po drugi put upisuje u listu strelaca za konačnih 4:3 i delirium na tribinama stadiona pored Lima. Znajući ekipu, znajući tu ekipu koju sam ja lično i sa Jovicom selektirao, znao sam da momci imaju kvalitet i da mogu da se dignu. Ušli smo tako nekako drugo poluvreme, možda malo jače nego pred kraj prvog. Digli smo se, onda primamo taj opet treći gol, ničega iz nekog opet prekida na drugu stativu. I onda očekuju svi na tribinama i ja se malo nadam, molim Boga da probamo da dođemo bar do nekog remija. Međutim, ulaskom Gagija u pravo vreme, Jovanovića i Odite, videli ste i sami da tok utakmice totalno menja. Gagi daje jedan prelep gol gde nas vraća u igru već u 60. nekom minutu. Odmah rešava Odita tu situaciju na 3:3, jel tako? Odita, znate sami, iskusan igrač, ne treba mnogo pričati o njemu. Sad je pitanje koliko on može, ali videli ste danas koliko može. Može da nam pomogne već danas, što bih ja rekao, isplatio se fudbalskom klubu. Gde god da igrao, bio je ljubimac navijača, pa je tako osvojio i simpatije pribojske publike. Neverovatna harizma, ali pre svega privrženost klubu, čije boje brani, čine ga omiljenim. Obiora Odita nedavno je postigao svoj prvi gol u dresu FAP-a, a ovog vikenda bio je junak triumfa kamionđija u utakmici koja je pribojcima bila od izuzetnog značaja. Baš je dobra utakmica, a kad smo ulazili, trener po meni je dva igrača i smo počeli da igramo
dobro futbolom i poluvreme nije bilo loše, ali kad drugo poluvreme bio bolje, zato mi gubimo, ali nikad nismo odustali. Mi vjerujemo da možemo mi napraviti neki dobri rezultati. I taj vera donese nama pobjedi danas. Nikad uvijek da odustaneš kad igraš futbol. Uvijek tamo da sve u sebe. I publika, kažem, da zahvalim publika koji dolaze danas da podrži nas i sve. I da pošaljem njima, da zahvalim njima sve koji došao danas i hvala njima svim. Kako i sam kaže, svestan je koliko mu je publika u Priboju naklonjena, zato u svakom meču daje sve od sebe. Ljudi ovdje voli mene i publika voli mene. Ja uvijek kad igram, ja dam sve od sebe za njima, za igrača i naši igrača isto, svi da sve od sebe. I pogotovo ja uvijek dam sve od sebe, kad gubimo i ne gubimo, uvijek dam sve od sebe. FAP se posle ovog značajnog triumfa približio na svega 2 boda za ostatka za subotnim rivalom, borcem iz Čačka, koji kao drugoplasirane ima 43 boda, dok je Smederevo i dalje ubedljivo na prvoj poziciji sa 49 bodova. Međutim, trener Aleksandar Petaković ističe da je ova utakmica bila samo jedna u nizu do zacrtanog cilja, a već sljedećeg vikenda kamiondžije odlaze tradicionalno nezgodnom protivniku Poletu iz Ljubića. Derbi ne odlučuje prvenstvo, derbi ne odlučuje titulu, manje utakmice, što bih ja rekao, Mladi Radnik, ne znam ni ja sad, Ljubić, i da ne nabrajem ostale ekipe, to mora se pobeđuje da bi došli do neke titule. Ja se nadam da ova ekipa će shvatiti to već sutra, da imamo mnogo teško gostovanje, i ako iz toga izađemo kao pobednici, onda mislim da ćemo mnogo lako rešavati nastavak prvenstva. A u nastavku prvenstva ostalo je da se igra još 11 kola, a cilj kamiondžija je Prva liga Srbije od naredne sezone. U vikendu za nama beležimo važnu pobedu rukometaša, sjajan rezultat pribojskih kickboksera i kup bodove za pribojski biciklizam, ali i poraz košarkaša i odbojkašica. Značajnu pobedu beleže i rukometaši Priboja koji su u Vlasotincu za vikend savladali istoimenu ekipu rezultatom 22-20. Posle nerešenih 11-11 na poluvremenu, Pribojci nisu posustali u borbi za 2 važna boda i strpljivom igrom uspeli da do kraja meča upišu 2 gola više od domaćina. Rukometni klub Priboj se sada sa 17 bodova izjednačio sa Belom Palankom, iako i dalje stoji na 8. poziciji. Ima bod manje od Loznice, koja nije odigrala meč sa Železničarom, koji zbog izvesnih problema ne igra već 2. kolo. Vlasotince beži Pribojcima 3 boda, a 4. Hajduk Veljko 6. Goč Merkur je lider sa 34 boda, slede ga Metalac i Vranje sa po 24. Pribojski košarkaši u posljednjem prvenstvenom kolu poraženi su od Plane 82-79 i prvenstvo završavaju kao 5. na play-off tabeli međuregionalne lige za košarkaše Grupa Zapad. Poraz su u pretposljednjem kolu pretrpele i odbojkašice Priboje u Gornjem Milanovcu od Takova sa 3-0 u setovima. U nedelju dočekuju Crnokosu, čime završavaju prvenstveni ciklus ove sezone. Sjajan rezultat ovog vikenda beleže pribojski kickbokseri. Na Evropskom kupu Srbija Open u Beogradu u izuzetno jakoj konkurenciji Amir Ćelović i Ivona Gardović osvojili su srebrne medalje sjajnim borbama u disciplinama low kick do 56 kg i full kontakt do 75 kg. Bio je to odličan nastup pribojskih boraca koji su po rečima trenera Đorđa Drobnjaka ostavili srce u ringu. Amir je u finalu odradio vrhunski meč i izgubio sa samo par poena, iako je po mišljenju mnogih bio bolji od protivnika, ističe Drobnjak. Ivona je finale radila protiv svetske šampionke srpske reprezentativke iz Renjanina Tijane Drašković i bila je sjajna, ali joj je nedostajalo malo sreće i iskustva, tako da je pred njom sjajna budućnost. Pribojski biciklista Marko Čirjaković na prvom ovogodišnjem biciklističkom kupu Srbije održanom u Boraču uzeo je 1. mesto u master kategoriji vozača preko 30 godina. Član biciklističkog kluba Ganikus iz našeg grada bio je ispred Olivera Štrbca, aktuelnog balkanskog šampiona, dok je 3. poziciju zauzeo Dragiša Trašević iz Gornjeg Milanovca. Utorak pretežno oblačno i hladno sa susnežicom i snegom, naročito u centralnim, istočnim i južnim krajevima, kao i na Kosovu i Metohiji. Vetar umeren i jak, severozapadni, posle podne u slabljenju. Najniža temperatura od 0 do 2, na istoku do 7, a najviša dnevna od 0 do 4, na istoku oko 8 stepeni.
U sredu umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, susnežicom i snegom, vetar slab i umeren, na istoku povremeno jak, olujni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 3, a najviša dnevna od 3 do 8 stepeni. U četvrtak malo umereno oblačno u severnim krajevima sa kišom, a u ostalim predelima uglavnom suvo sa sunčanim intervalima. Najniža temperatura u četvrtak od minus 4 do 1, a najviša dnevna od 5 do 10 stepeni. Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. Kroz program podrške i unapređenja razvoja izrazito nedovoljno razvijenih opština, opštini Priboj opredeljeno 7 miliona dinara za sufinansiranje projekta nabavka građevinske mašine Grader. Ukupna vrednost projekta je 15 miliona 600.000 dinara, a učešće opštine je 8 miliona i 600.000. Kako bi smanjili liste čekanja za upis dece u objektu predškolske ustanove Neven u Starom Priboju, adaptiran postojeći prostor u dve nove učionice za 12 mališana starijeg jasanog uzrasta. Ovim je delimično rešen problem jer je na listi čekanja na upis još 24 mališana. Odlukom opštinskog veća od 1. aprila cene usluga u Novovaroškom vrtiću skuplje su za 15%. Puna cena celodnevnog boravka za mališane od jedne godine do predškolskog uzrasta iznosit će 4.508 dinara. Proteklog vikenda fudbaleri FAP-a pobedili Borac iz Čačka, rukometaši Priboja savladali Vlasotince, košarkaši poraženi od Plane, a odbojkašice od Takova. Pribojski kickbokseri osvojili srebrne medalje, a biciklista Marko Ćirjaković prvi na biciklističkom kupu na Boraču u kategoriji Master. Narednih dana oblačno sa kišom na planinama sa snegom. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Hronike. Hvala vam puno na pažnji i ostanite uz naš program.